U Novom Sadu danas oblačno sa kišom. Jutarnja temperatura je iznosila 10, najviše dnevna 16 stepeni. Slab jugoistočni vetar duva brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak 1009 milibara. Sutra u našem gradu takođe oblačno sa povremenom kišom. Jutarnja temperatura će biti 10, tokom dana do 14 stepeni. Duvaće jak severozapadni vetar brzinom do 8 metara u sekundi. Vazdušni pritisak će biti malo povišen, 1012 milibara. Nakon sutrašnjeg prohladnog i oblačnog dana, konačno nam stiže razvedravanje. Pretežno sunčano i toplije vreme, iako i dalje često sa temperaturama ispod proseka za ovo doba godine, zadržat će se do sledeće nedelje. Jutarnje će se u narednih 5 dana kretati od 8 do 12 stepeni, a najviše dnevne od 14 u četvrtak do 24 koliko nas očekuje u ponedeljak. Osobama sa respiratornim i reumatskim oboljenjima se savjetuje izvesna opreznost usled očekivane biometeorološke situacije. Od meteoropatskih reakcija najizraženiji mogu biti problemi sa snom, malaksalost i promenljivo raspoloženje.